U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnu. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, radi molitava prečiste Tvoje matere i svih svetih, pomiluj nas. Amen. Slava Tebi, Bože naš, slava Tebi. Care nebeski, utešitelju duše istine koji si svuda i sve ispunjavaš, Biznicu dobara i davaoča života dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše. Sveti Bože, sveti kretni, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti kretni, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti kretni, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu, Svetom Duhu, sada i uvek i vekove vekova. Amen. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, vladaru, oprosti bezakonje naše, sveti posveti, isceli nemoći naše imena Tvojega rada. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, i sada i uvek i vekove vekova. Amen. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Ustavši od sna padamo pred Tobom blagi i uznosimo Ti anđelsku pesmu moćnu. Svet si, svet, svet Bože, pomiluj nas Bogorodicu. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Iz postelje i sna podigao si me, Gospode, um moj prosveti i srce i usne moje otvori da Te slavim, Sveta Trojica. Svet si, svet, svet Bože, pomiluj nas Bogorodicu. I sada i uvek i u vekovi vekova. Amen. Sudija će doći iznenada i otkriće se svačija dela, da se strahom vičemo u ponoći, svet si, svet, svet Bože, pomiluj nas, Bogorodico. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Ustavši od sna, zahvaljujem Ti, Sveta Trojica, što se zbog svoje velike dobrote i dugotrpeljivosti nisi razljutila na mene lenjivog i grešnog, niti me pogubila zbog bezakonja mojih, nego si pokazala svoju uobičajenu čovekoljublje i podigla mene koji sam ležao nesvesno, da Ti jutrenjujem i slavim moć Tvoju. I sada prosveti moje duhovne oči, otvori moje usta, se poučavam rečima Tvojim i razumem zapovesti Tvoje i tvorim volju Tvoju i pevam Tebe u srdačnom ispovedanju i slavim presveto ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amen. Slava Te, Care Bože Svedržitelju, koji si svojim božanskim i čovekoljubivim promislom udostojio mene grešnog i nedostojnog da ustanem od sna i da uđem u Tvoj sveti dan. Primi, Gospode, glas molitve moje, kao i svetih umnih sila Tvojih, i daj da Ti čistim srcem i smirenim duhom prinosim hvalu sa nečistih usana mojih, da i ja grešnik budem sa upaljenom svećom duše moje u redu sa mudrim devojkama, slaveći Tebe u Otcu i Duhu Svetom i slavljenog Boga Sina. Amin. Hodite, poklonimo se Caru našem Bogu. Hodite, poklonimo se i pripadnimo Hristu, Caru našem Bogu. Hodite, poklonimo se i pripadnimo samom Hristu, Caru i Bogu našem. Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti svojoj i po obilju milosti za svoga očisti bezakonje moje. Operi me sa svojeg bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer ja znam bezakonje svoje grehe moje stalno predane. Tebi jedino da se grešim i zlo pred Tobom učinim, da se opravdaš u rečima svojim i da pobediš kad Ti sude. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja, jer gle, istinu ljubiš i javljaš mi neznano i tajno premudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, operi me i bit ću belji od snega. Daj mi da čujem radost i veselje, da se trenu kosti potrebno. Odvrati lice svojeg grehova mojih i sva bezakonja moja očisti.
Srce mi čisto sazdaj Bože i duh pravog novi u meni, ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim i čvrstima. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i nepogodni ću se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi Bože, Bože spasenja moje. Obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj, Gospode. Otvori usne moje i usta će moje prozivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve primati. Za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smerno, Bog neće prezreti. Po blagosti svojoj, Gospode, čini dobro si ono, neka se podigne zidom Jerusalimski. Onda će ti biti mile žrtve pravde, prinosi i žrtve paljenice. Tada će metati na žrtvenu svoju. Verujem u jednoga Boga Oca, sve držitelja, tvorca neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda, Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i ovaklotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazneo na nebesa i sjedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraj. I u Duha Svetoga, Gospoda životvornoga, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu. Ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amen. Bože, očisti me grešnog, jer nikako dobro ne učinih pred Tobom, nego me izbavi od zla i neka bude u meni volja Tvoja, da neosuđeno otvorim svoje nedostojne usta i proslavim Tvoje sveto ime, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i vekova vekova. Amin. Ustavši od sna, ponoćnu pesmu prinosim Ti, Spasitelju, i padajući pred Tobom vapijem Ti, ne dopusti da zaspim u grehovnoj smrti, nego me obaspi milosrđem Ti koji si se dobrovoljno raspeo, i pohitavši podigni mene koji u lenosti ležim i spasim od zdenji i molitvi, i posle noćnog sna zablistaj mi dan bezlišno Hriste Bože, i spasim. Ustavši od sna, Tebi pribegavam, vladaru čovjeku ljubivi, i milosrđem Tvojim polazim na djela Tvoja, molim Ti se pomozi mi u svakoj dobu, u svakoj stvari, i čuvaj me od svega rđavog u svijetu i od djavolske bezopetnosti, i spasi me i uvedi u Tvoje večno carstvo, jer Ti si moj stvoritelj i svakoga dobra promislitelj i podaritelj, i u Tebe je sve uzdanje moje, i Tebi slavu uznosim sada i uvijek, i u vekove vekova. Amin.